Seniorska ekipa ženskog rukometnog kluba Krivaja iz Zavidovića uspješno je privela kraju još jednu sezonu. Ovaj 100% domaći proizvod u podmlađenom sastavu uspio je da nadmaši očekivanja postavljena na početku sezoni. Prije posljednje 22. utakmice odigrane u subotu 13. maja u okviru BH Telekom Premijer Lige Bosne i Hercegovine dodijeljene su zahvalnice sponzorima i donatorima koji su pružali značajnu podršku klubu tokom sezone. To su Eftim Tuzlić d.o.o. Zavidovići, Krivaja Metali Zavidovići i Predrag Praštalo, predsjednik Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini, kojima su zahvalnice uručile članice upravnog odbora kluba Jadranka Hadži Hasić i Fadila Dautović, dok je predsjednica ženskog rukometnog kluba Mirela Bašić uručila specijalno priznanje Darku Saviću, direktoru ženskog rukometnog kluba Borac. Zahvalnica je predviđena i za firmu Jasmin MDOO Žepče, čiji predstavnik nije bio tu da je preuzme. Koristio bi ovu priliku stvarno da se svima zahvalim, našim sponzorima, našim donatorima, a posebno našim vjernim navijačima koji su nam bili uvijek vjetar u leđa. Osjetili smo ljubav sa tribina tokom sezone, evo nadam se da će se ta ljubav stalno i povećavati. Hvala vam, uvijek vam hvala. Ja najviše, to je najdraži dio sporta svakog. Ovog pogotovo jer nam znači taj osmi igrač i nama je uvijek su prisutni, uvijek su s nama. Mi imamo uvijek tog osmog igrača, to je nešto najljepše u ovoj dvorani što čovjek može da doživi. Ženski rukometni klub Krivaja je u posljednjoj utakmici za sezonu 2022-2023 ugostio ekipu Borca iz Banja Luke. Krivajašice su na domaćem terenu poražene rezultatom 24:27. Pa prije svega čestitujem ekipi Borca, ipak na kraju možemo reći na zasluženoj pobjedi. Neću da kažem da se u ovom momentu više žele tu pobjedu. Ono možda što nas je malo potreslo, odnosno mene nije, a vjerovatno djevojke, to je bio u srijedu pobjeda Hadžića. Naravno, svi smo očekivali neke povoljne vijesti iz Mostara, gdje je Zrinski 5 minuta do kraja imao prednost od 2 razlike i svakako imao je napad i 2 igrača prednosti. Na kraju izgubili su utakmicu 1 razlike. Nama je tu možda odgovaralo i neriješen rezultat da bi naravno mi večeras pobijedili, da bi zauzeli na kraju drugo mjesto, što bi bio veoma fantastičan uspjeh, najveći uspjeh ženskog sporta, odnosno ženskog rukometnog kluba u našoj ovoj dugoj istoriji. Možda se malo djevojke tu. Vidio sam da je to na njih djelovalo malo, da nisu baš bile u elementu, ali jednostavno pokušali smo se dignuti i da odradimo ovu utakmicu kako dolikuje. Susret su bolje otvorile gostujuće rukometašice koje su sve do 22. minute imale rezultatsku prednost. Nakon toga ekipa Krivaje serijom 5:1 dolazi do poravnanja rezultata 9:9, a poluvrijeme je završilo rezultatom 11:11. Konsolidovali smo se, na poluvremenu je bilo neriješeno. U 10. možda minuti već ili kao došli smo i do prednosti, vratili smo se iz minusa, podijeli smo 2 razlike i onda ponovo pad u igri, odnosno vidjeli ste i sami, Goma nije odbranio ništa, profulali smo par zicera, nismo bili odbrani baš pravi, nismo imali gustine, čure su bile nekim stvarima koje se dešavale na utakmici, iziritirane, ušla je nervoza u njih, naravno Borac je to znalački iskoristio prije utakmice kraju. Borac su do pobjede vodile Čutković Božana za 10, te Rajilić Milana i Bobić Ivana sa po 5 postignutih pogodaka. U redovima Krivaje istakle su se Latifović Alena sa 6 i Mačak Ajna sa 5 postignutih pogodaka. Ne znam ni kako bi riječima opisala, dosta teška utakmica. Po meni možda najteža za igrat tempom ove polusezone. Za sezonu nisam sigurna, ali ove polusezone sigurno. Pa šta da kažem, oboje ekipe su se borile. Šta je presudilo, nisam ja još uvijek sigurna, to ćemo poslije tek dok analiziramo utakmicu i sad još neke stvari još da pogledamo. Da sam zadovoljna, nisam, iskreno onako. Sad mislim da je moglo bolje, iako smo se stvarno borili, stvarno smo davali svi sve od sebe, ali možda je neke malo i sreće falilo u nekim momentima. Ovo je za ekipu Krivaje prvi domaći i ukupno drugi poraz u proljetnom dijelu sezone, a nakon ove utakmice Borac je zauzeo 3. a Krivaja 4. poziciju. Ono što je najvažnije od svega jeste da je ova mlada ekipa 6. put obezbijedila plasman na evropsku scenu. Za nas je još jedna veoma uspješna sezona. Ja sam u intervju na pola sezone rekao da mi imamo jednu veoma jaku ekipu, iako je veoma mlada ekipa, vođena sa 2 malo iskusnije igračice. Napravile su jedan sjajan rezultat,
Ja sam rekao da bi to mogla biti borba za Evropu. Ovo, imali smo stvarno jednu fantastičnu polusezonu gdje smo u 10 utakmica upisali čak 8 pobjeda. Iskreno zadovoljna sam ekipom. Mi smo jedina ekipa u Bosni koja ima sve domaće igrače, koja je mlada ekipa i koja je uspjela ostvariti ovakav rezultat bez jednog stranog igrača. Po meni je to neprocjenjivo. Sad se kasnije dešavati, sad je pauza. U kojem ćemo sastavu ostati, odnosno u kojem ćemo sastavu igrati iduće godine, zavisi nam od školskih obaveza. Jedina koja sljedeće godine ide na fakultet je Alena Latifović. Da li će ostati ovdje ili da li će promijeniti sredinu, to ćemo još da vidimo, uprava će s njom razgovarati. Naravno, u ovom kratkom periodu, u stvari u periodu između ova dva prvenstva, uprava će obaviti razgovore sa svim igračicama. Ovo, kao što svi vide i svi znamo, da su uglavnom školarke koje idu u školu ovdje u Zavodovićima. Ekipa je svakako mlada, bit ćemo da li će još Jasija igrati, ona je svakako iskusnija igračica, ali nastavit ćemo da napravimo ekipu koja će biti koja će predstavljati ženski rukomet i grad Zavodovića i u idućoj sezoni mislim da ćemo i dalje voditi zapaženu ulogu u Bosni i Hercegovini. Ono što u narednom periodu očekuje ženski rukometni klub Krivaja jesu završnice državnih prvenstava za sve omladinske selekcije. Ovaj klub prošle godine sa sve 4 selekcije osvojio medalje, tako da je i ove godine postavio isti cilj. 3 selekcije su kao prvoplasirane se direktno plasirale na državnu završnicu. Selekcija 2010 će kroz baraž pokušati izboriti tu završnicu. Slijedi sada te državne završnice i nadamo se da ćemo ponoviti barem slične rezultate kao i prošle godine. 21. maja je baraž ovdje u Zavodovićima sa ekipom Iskra iz Stoca i ukoliko one pobjede tu utakmicu, znači sve naše selekcije će obezbijeti plasman na završnje državnih prvenstava, pa ćemo biti, ukoliko bude izašao neki javni poziv ili konkurs, prijavit ćemo se da probamo organizovati za naše najstarije djevojke, to je ovo 2004. mlađe, da bi ta završnica bila u Zavodovićima, a ovo ostalo ćemo propratiti onako kako klubu i dolikuje i znači igrat ćemo sve završnice. Po okončanju utakmice u Zavidovićima dodijeljene su medalje i pehari, odnosno diplome za sve selekcije.
Let's go!
Za kraj recimo još i to da je direktor ženskog rukometnog kluba Borac, veliki prijatelj Krivaje, kako su ga na početku utakmice predstavili, predložio Adnana Bašića, trenera Krivaje, za selektora ženske rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine, te se u narednom periodu očekuje donošenja odluke o tome.